Stigo Pletikus obranio je diplomski rad, ali moramo priznat, bilo je malo nervoze prije samog početka obrane. Pa ne baš toliko, ne baš toliko, do duše bilo je malo pozitivne nervoze u proteklih par dana, jer sam se dosta pripremao kod pisanja samo završnog rada, isto također, međutim nekako iskustvo sa rada na televiziji ipak je učinilo svoj detalj, prezentirati nešto nije ni malo teško, s obzirom kažem da već godinu i pol dana malo zbiljnije sam se uhvatio tog posla koji me zbilja zadovoljava, međutim ovo je zbilja jedna za mene osobno velika satisfakcija jer sam uvijek htio diplomirati, nažalost zbog duge nogometne karijere nisam imao puno vremena i zato čim mi se otvorila ova mogućnost online studiranja pred sam kraj sam je zbilja iskoristio i danas, hvala Bogu, to uspio finiširati sve skupno.